Mi smo susjedi koji afirmišu dobrosusjedske odnose. Mi smatramo da je neophodno da u smislu afirmacije odnosa dva dobra susjeda uputimo jednu dobru poruku iz našeg regiona i mi smo kroz ono što je ministar saopštio, a što je usaglašeno sa državnim vrhom, dali punu podršku ministru Jeremiću na mjestu predsjednika Generalne skupštine i mi ćemo trajno zadržati taj odnos.